Я должен брать хоть скажем, хер вяжется. Я увидел, брат, за кого гоня, брат. Ты на кастра глаз. Ali su pulovi na najbolje, zato što izgleda kao da se uvek smeju. Da. Uvek se sviši smeja. Pa, znaš, daj prednost. Dora, dobra, budi. Jao, pa koliko oni tebe vole, pa to je strašno, a? Jao, ljubav, jao, ljubav.